Хвала Аллаху Джалешану, господару всех святого. Нанесемо салават и салам на последнего Аллаху посланника и миленника Мухаммеда, саллаллаху алейхи ва саллям. На него частные асхабе, на него породицу и на все они, кои су живели и умерли са верою у сердцу. Братчо, подсечам себе и вас на чврсто верование у Аллаха Джелешану, верование у Негове Мелеке, Негове книге, Негове посланике, судни и дан и верование у Божие подređение. Danas je 27. mart 2015. gregorijanske godine, odnosno 7. džumada uhra 1436. hidžetske godine. Poslanik alejhiselam kaže: iman se sastoji od 60 i nekoliko dijelova, a istid je dio imana. Allah Dželešanu Kur'an kaže: poslanik vjeruje u ono što mu se objavljuje od gospodara njegova i vjernici. Svaki vjeruje u Allaha i meleke njegove i knjige njegove i poslanike njegove. Mi ne izdvajamo ni jednog poslanika od poslanika njegovih. I oni govore: čujemo i pokoravamo se. Oprosti nam, gospodaru naš, tebi ćemo se vratiti. Božji poslanik alejhiselam je rekao: iman je da vjeruješ u Allaha, njegove meleke, njegove knjige, njegove poslanike, sudnji dan i u određenje, bilo dobro ili loše. Braćo, Allah Dželešanuhu je stvorio razne vrste živih stvorenja. Nekim stvorenjima je svojstveno samo dobro, to su meleki. Nekim stvorenjima je svojstveno i dobro i zlo, to su džini i ljudi. Braćo, kao što čvrsto vjerujemo da postoji svijet ljudi, tako čvrsto ubjeđenje moramo imati i da postoji svijet meleka i džina. Jer onaj ko ne vjeruje i u te svjetove, on nije vjernik, bez obzira što kaže: ja vjerujem u Allaha. Pored toga što je vjernik dužan da vjeruje u njihovo postojanje, on je isto tako dužan da vjeruje i u njihove osobine koje su navedene u Kur'anu i hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Meleki spadaju u svijet gajba, nevidljivi svijet, a o tom svijetu smijemo govoriti samo na osnovu Kur'ana i sunneta Božijeg poslanika alejhiselam. Zbog toga većina današnje hutbe će biti sastavljena od citata Božije riječi Kur'ana i poslanikove riječi hadisa. Pa poslušajmo šta to Kur'an i hadis kažu o ovom nevidljivom duhovnom svijetu. Braćo, na samom početku razjasnimo ko je Allahu draži, mi ili meleki. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: nema niko draži Allahu Dželešanuhu od ljudi. Pa zar ni meleki, upitaše ashabi. Meleki su počinjeni da rade samo dobro, kao što su sunce i mjesec počinjeni. Kada su stvoreni meleki, samo Allah Dželešanuhu zna. Ali mi znamo da su stvoreni prije čovjeka, jer je Allah Dželešanuhu rekao: a kada gospodar tvoj reče melekima: ja ću na zemlji namjesnika, čovjeka, postaviti. Oni rekoše: zar će ti namjesnik biti onaj koji će nered činiti i krv prolijevati? Poslanik alejhiselam je rekao: meleki su stvoreni od svjetlosti, džini od usplantjele vatre, a Adem je stvoren od onoga
o čemu vam je već u Kur'anu kazano. Tačan broj meleka, draga braćo, zna samo Allah Dželešanu, jer je u Kur'anu rečeno, a vojske, meleke, gospodara tvoga samo on zna. A poslanik Aleyhisselam je rekao, zaškripala su nebesa, a tako i ne bi zaškripala kada na njima nema praznog prostora niti četiri prsta. Sve je popunjeno melekima koji su na kijamu ili ruku ili seždu čini. U drugom hadisu je rečeno, 70.000 meleka svakog dana uđe u Bejtul Ma'mur, nebesku kjavu, koji se nakon što izađu više ne vraćaju ponovo u njega. Muslim navodi da je poslanik Aleyhisselam rekao, Džehennem će na sudnjem danu biti primaknut ljudima, imat će 70.000 povodaca, a svaki povodac će vući 70.000 meleka. U daljem opisu meleka navodi se da imaju krila, ali ne isti broj. Allah Dželešanu kaže, koji meleke sa po dva, tri i četiri krila čini izaslanicima. Prenosi se od Abdullaha bin Mesuda da je rekao, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio je Džibrila u njegovom pravom liku. Imao je 600 krila, a svako od njih je zaklanjao horizont. Sa krila su mu otpadali takvi ukrasi, biseri i sapiri koje samo Allah poznaje. Meleki, draga braćo, nemaju spor, ne jedu, ne piju i ne griješe. Allah Dželešanu kaže, oni meleke koji su robovi svemilosno ženskinjem smatraju, zar su oni prisustvovali stvaranju njihovom? Njihova će tvrdnja biti zapisana i oni će odgovarati. Na okolju kući je događaj sa Ibrahimom Aleyhisselam i melekima koji su mu bili u gostima. Allah Dželešanu mu kaže, i on neprimjetno ode u kućanima svojim i donese debelo tele i primače im ga. Zar nećete da jedete, upita, osjetivši od njih u duši zemlju. Ne boj se, rekoše, i obradovaše ga dječakom koji će učen biti. U drugom ajetu se kaže, a kada vidje da ga se ruke njihove ne dotiču, on osjeti da nisu gosti i obuze ga neka zemlja od njih. Ti se ne boj, rekoše oni, mi smo luto u narodu poslani. Meleki su časni i čestiti robovi, kaže uzvišeni, u rukama izaslanika časnih čestitih. Meleci, kao što znate, braćo, imaju razna zaduženja. Neki se samo klanjaju Allahu Dželešanu, neki samo prate čovjeka, neki se brinu o redu u prirodi i kosmosu i tako dalje i tako dalje. Allah Dželešanu kaže, tako mi oni koji čupaju krugo i oni koji je vade blago i oni koji plove brzo pa naređenja izvršavaju žurno i sređuju ono što nije sređeno. Pored ovih meleka, braćo, postoje i meleki koji blagosiljaju čovjeka i koji proklinju čovjeka. Zato sada dobro slušajmo i potrudimo se da budemo od onih koje će meleki blagosiljati, a ne proklinjati. Allahu poslanik Aleyhisselam je rekao, doista Allah i njegovi meleki, stanovnici nebesa i zemlje, čak i mrak u svome skrovištu i riba u vodi donese salavat na onoga koji ljude podučava dobro. Također poslanik Aleyhisselam kaže, meleki doista donose salavat
na onoga od vas ko dođe u džamiju, sve dok je na mjestu svoga sjedenja. Oni govore, Allahu oprosti mu, Allahu smiluj mu se, sve dok ne uradi nešto loše ili izgubi abdest. Poslanik alejhi selam je rekao, doista Allah i njegovi meleki blagosiljaju, donose salavat na one koji klanjaju u saborima. Ko popuni prazninu, Allah mu tim njegovim činom podiže stepen. Poslanik alejhi selam je rekao, nema ni jednog čovjeka koji uveče obiđe bolesnika, sa njime ne izađe 70.000 meleka koji mole za oprost njegovih grijeha, sve dok nestane i zasadi mu se palma u dženetu. Onaj ko obiđe bolesnika izjutra, sa njime izađe 70.000 meleka i mole Allaha za oprost njegovih grijeha dok ne omrkne i zasadi mu se palma u dženetu. Poslanik alejhiselam kaže, ko psuje moje ashabe, na njega je prokletstvo Allahu, meleka i svih ljudi. Ko namjerno ubije, ubijte i vi njega. Ako nastoji da se ne izvrši kazna nad njim, na njega je Allahu prokletstvo, prokletstvo meleka i svih ljudi. Ko uvede neku novotariju ili ugosti novatora, na njega je Allahu prokletstvo, prokletstvo meleka i svih ljudi. Zaista meleki proklinju onoga koji uperi oštricu prema svome bratu, čak da mu je brat od oca i majke. Zaista je dunjaluk proklet i prokleto je sve ono što je na njemu, osim Allahovog zikra, onoga što on voli, učenjaka ili onoga koji se podučava. Čuvajte se dviju stvari koje su proklete. Ashabi su upitali, a koje su to stvari? Rekao je, vršenje nužde na putu kojim ljudi prolaze i u hladovima gdje se ljudi odmaraju. Braćo, pokušajmo biti od onih koji će biti blagoslovljeni, a ne prokleti. Pokušajmo biti pravi muslimani. Pokušajmo biti oni za koje meleki mole Allaha dželešanuhu. Gospodaru naš, ti sve obuhvataš milošću i znanjem. Zato oprosti onima koji su se pokajali i koji slijede tvoj put i sačuvaj ih patnje u vatri. Amin. Ala inna ahsana al-kalam wa arhamal-rahim kalamullah.